Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević sastao se sa delegacijom Evropskog parlamenta, na čijem je čelu bio član ovog parlamenta Milan Zver. Članovi delegacije koje je u poseti Novom Sadu pripadaju Stalnom komitetu Evropskog parlamenta koji je posvećen kulturi i obilaze gradove Evropske prestonice kulture kako bi se upoznali sa onima koji organizuju događaje. Drago nam je što je umetnički koncept programa Novi Sad, Evropska prestonica kulture, inspirisan bazičnim vrednostima Evropske unije, a to su ljudska prava, multikulturalizam, interkulturalni dijalog i ekološka svesnost. Novosađani mogu biti ponosni na to što je njihov grad među prvima koji su van granice Evropske unije osvojili titulu Evropske prestonice kulture. Novi Sad je među 60 gradova koji su poneli ovu titulu, a tu vezu može da iskoristi kada prođe 2022. da dalje napreduje. I nisu došli ljudi da ocenjuju kako Novi Sad radi kao Evropska prestonica kulture, su došli da se upoznaju i da razgovaraju sa nama, da čuju kakva su naše razmišljenja. Mi razgovarali smo sa svima i sa svim poslanicima o svim pitanjima, ne samo o pogledu kulturi, ja sam bio slobodan i nisu mi evroparlamentarci zamerili. Razgovarali smo i o politici, o odnosu Evropske unije prema Srbiji, o poziciji Srbije prema Evropskoj uniji, o poziciji Evropske unije prema regionu, o obavezama regiona Zapadnog Balkana prema Evropskoj uniji ili pristupnim putevima i bilo mi je dragoceno čujem iskustva iz Slovenije, iz Hrvatske, naravno Španija i naše komšije iz Bugarske. Tokom ove godine biće održano više od 4000 događaja u kojima će učestvovati preko 5000 domaćih i stranih umetnika, što će povećati internacionalnu kulturnu saradnju.